Pred indijskim futbolskim klubovima je nov takmičarski vikend. Futbaler Indije će sutra na gradskom stadionu odigrati posljednju utakmicu u ovoj sezoni. Biće to meč sa ekipom Kolubare. Fudbalska prvoligaška sezona je sa sutrašnjim utakmicama 30. kola stigla na samo ušće ovoga takmičenja. Indijski prvoligaš je udobno uvaljen u poziciji broj 5 na tabeli i pored dva vezana istovetna poraza od 2:0 na gostovanjima u Surdulici i Gornjem Milanovcu. Jednu ipak uspešnu sezonu će zeleno-beli zaključiti sa Kolubarom iz Lazarevca. Lazarevčani su obezbedili opstanak u ligi i zbog toga se očekuje dobra fudbalska predstava na stadionu kraj železničke stanice. Onako dobra, bar kao na utakmici sa ekipom Bačke pre dve subote. Ostali indijski klubovi van opštinske lige su u teškim problemima u borbi za opstanak. U Novosadsko-sremskoj ligi Ljukovo i Hajduk iz Beške su daleko od bezbrižnosti, a posle utakmica u sredi iza nas ta strepnja nije otklonjena i pored pobjeda. Sutra će Bečan imati težak ispit na stadionu Livadice u Bačkom Jarku. Mladost je neočekivano dospela u neugodan položaj na tabeli, pa je i njima kao i igračima Hajduka neophodna pobjeda. Za plavo-beli iz Beške bi i remi bio rezultat koji donosi nešto, a to je bod. Ljukovu u nedjelju dočekuje borac iz Novog Sada. Gost ima tim vredan bar treće ligaške scene, ali su rezultati u posljednjim kolima ispod svake kritike. Ljukovo, sa druge strane, beleži pobjede, a za divno čudo to im ne pomaže da uteknu iz opasne zone. Zbog toga im i u ovom meču samo pobjeda odgovara. U drugoj sremskoj ligi gotovo preslikana situacija. Doduše, ovdje Želinčar pa i ČSK drže sve u svojim rukama ili bolje reći nogama. Želja će u nedjelju ugostiti Martinački borac. Pobjeda u derbiju Začelja bi značila mirniju završnicu u posljednja dva kola. Ta pobjeda Želje bi ujedno najvjerojatnije značila i ispadanje Martinčana iz ovog stepena takmičenja. ČSK putuje put Grabovaca. Graničar je odavno ispao iz lige. Tu leži šansa Četrnovčana da ostvare treću uzastopnu pobjedu. Tom pobjedom bi i opstanak bio tako blizu. Sve utakmice se igraju od 17 časova, osim meča u Bačkom Jarku i Ljukovu, koji se igraju sa početkom od 16 časova i 30 minuta. Vidjeli ste šta će se dešavati od prve fudbalske lige Srbije pa sve do druge sremske fudbalske lige, odnosno sa kim će igrati indijski klubovi, a evo i rasporeda takmičenja u opštinskoj fudbalskoj ligi, gdje je također još u toku prvenstvo. Tako će se u Surduku sastati borac iz Surduka i Fruškogorac iz Krčedina. U Novom Slankamenu igraju Dunav i Polet iz Novih Karlovaca, dok u Mardiku se igra derbi meč, naime sastaje se prvoplasirani tim Sloge, domaćin utakmice, i drugoplasirana ekipa Krušedola. Borac iz Jarkovaca u ovom kolu je slobodan. A što se tiče indijskih halskih sportova, samo je još rukometni klub Indija te drugi tim ženskog rukometnog kluba Želničar 2 u pogonu, kao i rukometašice Hajduka iz Beške. Rukometaši Indije će u nedjelju od 20:30 u Futogu odigrati novu prvoligašku utakmicu, ovoga puta domaćin će im biti ekipa Metalca. Dok će Hajduk iz Beške u nedjelju od 16:00 na svom terenu dočekati ekipu Radničkog Išida u Bačko-Sremskoj rukometnoj ligi. U istoj ligi ovoga puta Indijski Želničar 2 je slobodan. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Indije.